ljudi, anđeli nisu ista bića. I kada gledamo našu objavu, dakle Bibliju, i kada gledamo našu predaju koju nam daje crkva, tu spoznajemo da ljudi, anđeli nisu ista bića. Evo, mi se razlikujemo od anđela prije svega po našoj materijalnosti, odnosno tjelesnosti. Mi imamo tijelo i mi pripadamo i ovome materijalnom svijetu, dok anđeli pripadaju čisto duhovnom, nevidljivom svijetu. Isto tako zanimljivo je kako je određeno po pitanju anđela. Zapravo, evo, imamo i ovdje katekizam nam citira svetoga Augustina koji kaže ovako: riječ anđeo označuje službu, a ne narav. Pitaš se kako se zove ta narav? Duh. Pitaš za službu? Anđeo. Duh je po onome što jest, anđeo po onome što čini. Zapravo, anđeo ili angelus, jeli, to je onaj koji je poslan, onaj koji ima neko poslanje. Jeli. I zato anđeli koji mi srećemo u Bibliji su zapravo oni koji su poslani od Boga sa određenom službom. I sad tu imamo i anđela Rafaela, imamo anđela Gabriela, imamo anđela Mihaela koji su arkanđeli, i druge anđele i kroz Stari i kroz Novi Zavjet. Dakle, to je specifično baš za njihovu službu. Oni su po svojoj naravi duhovi, oni nemaju, dakle, tjelesnost kao mi, ne pripadaju tom materijalnom svijetu, a baš riječ anđeo označava se baš za njihove službe koje oni imaju. I čak i poslanica Hebrejima nam kaže kako su zapravo oni svi služnički duhovi što se šalju služiti za one koji imaju baštiniti spasenje. Dakle, služe, jeli, služe Bogu, i oni imaju jedno mjesto u psalmu, jeli, izvršavaju njegove naredbe. Evo, mi, dakle, smo drugačiji od njih. Dakle, ni nismo ista bića, po naravi uopće nismo ista bića, pripadamo drugoj vrsti, tako bismo mogli reći. I onda i kada razmišljamo o tome jesmo li dobili anđela čuvara kada neko umre, to je pogrešno. Evo, znači, stav i nauk crkve i svetoga pisma je takav da kad netko umre, mi smo dužni moliti se za tu osobu. Mi ne znamo, dakle, kako ta osoba je završila točno svoj život, je li ona ide odmah u raj, je li ide u čistilište, ili, ne daj Bože, u pakao. Je li. Mi smo dužni moliti za tu osobu. Anđeli su oni koji su bez grijeha, je li, oni koji su pred Bogom, i to je totalno, kažem, druga vrsta bića. Ljudi koji umru, oni, dakle, se nalaze, evo, kažem, jedno od ta tri stanja, pakao, čistilište ili raj. Mi smo pozvani moliti za njih. Oni uopće nisu isti poput anđela. Koja je uloga anđela u našem životu? Uloga anđela u našem životu, evo, mi govorimo o anđelima čuvarima i vjerujemo da svatko od nas ima anđela čuvara. Dakle, jednog anđela koji je dan za nas, da nam pomaže, da nas rasvjetljuje, da nas na neki način štiti. I sad, ako mi to samo kažemo teoretski, to može izgledati nekako prazno i hladno, apstraktno. Ali mnogi ljudi svjedoče upravo kroz praksu, kroz svoju svakodnevicu, kada se utječu anđelima čuvarima, da iskuse njihovu brigu, njihovu zaštitu. Zato je baš pitanje za nas koliko se mi njima molimo. Jesmo li mi zaboravili onu molitvu anđele čuvaru mili, evo, koju smo molili vjerojatno svi kao djeca, i mislimo da je to samo za djecu, odnos s anđelom čuvarom, ili i dalje molimo, pa ako ne tu molitvu, možda neku drugu molitvu. Evo, sad to se tiče konkretno anđela čuvara, ali općenito svi anđeli su na neki način zajedno s nama, u zajedništu s Bogom, u zajedništu s Kristom, u zajedništu sa svim svetima koji su u nebu i zajedništu s nama. Evo, mi kada slavimo svetu misu, na početku svete mise molimo sve anđele i svece da se mole za nas. Dakle, sveta misa je u isto vrijeme ono što mi slavimo na zemlji, liturgija, i nebeska liturgija. Mi smo pridruženi svim anđelima i svetima, u zajedništu smo s njima. Mi smo jedna zajednica, jedna crkva Božja. I onda i kasnije, dakle, kada idemo
prije same pretvorbe, euharistijska molitva kada se odvija, mi čujemo riječi svet, svet, svet. Svećenik nas poziva da zajedno sa svim anđelima i svetima, dakle da se mi pridružimo njihovoj neprestanoj hvali upućenoj Bogu, koja ide tri put svet kako nalazimo u Starom Zavjetu kod proroka Izaije, i mi zajedno sa njima svima slavimo Boga, slavimo Isusa i slavimo i Duha Svetoga. Dakle, mi smo u zajedništvu, evo i knjiga Otkrivenja nam na poseban način dramatično donosi taj prikaz kako se anđeli bore za nas, bore se za naše spasenje, bore se za crkvu, bore se za Krista. Zato je jako važno, evo, pozivati anđele da nam pomognu, pozivati sve svete, a isto tako i anđele. Znamo prije reforme liturgije koja je usjedla nakon drugog Vatikanskog koncila, uvijek se nakon mise molila molitva upućena svetom Mihajlu Arkanđelu. Evo, vjerujem da je to nešto, molitva upućena anđelima, osobito onima, evo, koje nalazimo na poseban način spomenute u Svetom pismu, poput svetog Mihajla Arkanđela, jako bitna, jako važna za nas, jer su oni, evo, tu od Boga poslani baš da se brinu za nas, a oni su više prisutni u našim životima, što ih mi više, jednako kao i sveca i blaženike, zazivamo. Spomenuli ste svece, dakle i sveci su njegovali pobožnost anđelima čuvarima. Evo, izdvojit ću neke misli. Recimo, sveti Padre Pio, on je kazao: nitko nije sam, za svaku osobu postoji anđeo čuvar. Sveti Bazilije Veliki: pokraj svakoga vjernika stoji anđeo kao zaštitnik i pastir koji ga vodi u životu. Evo, dobro je znati. Tako je. Evo, sveci su ljudi koji su bili iznimno svjesni duhovnog svijeta. Kažem, evo jedno jako konkretno pitanje za nas, evo, mali test. Evo, kada se nađemo na svetoj misiji i događaju se ovi dijelovi, mislim, koji nam pozivaju to u svijest, iako je to traje za vrijeme cijele svete mise, prisutnost anđela i svetih, koliko sam ja svjestan toga? Ili ja sam tu tek u nekoj crkvi koja je, evo, tu jedna građevina i mi smo se okupili i sada mi slavimo misu? Koliko sam ja svjestan prisutnosti anđela, prisutnosti svetih, evo, za vrijeme svete mise? A da onda ne govorim kroz svoju svakodnevicu koliko su oni prisutni u našim životima. Zato sveci su bili uronjeni u duhovni svijet. Što su više uranjali u molitvu, u Božju ljubav, što su više uranjali u Sveto pismo, postajali su sve više svjesni prisutnosti i Božje, a isto tako i anđela i svetih. I zato je to i poziv preko njih svima nama da zazivamo anđele u svom životu svaki dan, i da i kada slavimo na osobit način liturgiju, svetu misu, da postajemo sve više svjesni njihove blizine zajedno s nama.